Pravo na dodelu mineralnog đubriva po osnovu drugog javnog poziva može ostvariti fizičko lice koje je nosilac registrovanog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva u aktivnom i pasivnom statusu u 2018. godini koje poseduje zasade jagodičastog i bobičastog, kao i ostalog voća na teritoriji opštine Čajetina. Na javni poziv drugi krug mogu se javiti svi poljoprivrednici sa teritorije opštine Čajetina i koji imaju zasade na teritoriji opštine Čajetina, koji u svojoj biljnoj strukturi imaju jagodičasto i bobičasto voće kao i ostalo voće. S tim što primarno pravo u ovoj raspodeli u drugom krugu mineralnog đubriva imaće poljoprivrednici koji u svojim zasadima imaju jagodičasto i bobičasto voće, a nakon preostale količine mineralnog đubriva onim poljoprivrednicima koji u svojim zasadima imaju uvedeno više od 30 ari jedne voćne vrste u biljnoj strukturi upravi za trezor, izvršit će se raspodela mineralnog đubriva prema stvarnom činjeničnom stanju. Na prvi javni poziv koji je bio raspisan 7. novembra javilo se 215 poljoprivrednih gazdinstava, od kojih je 213 ispunilo uslove. Važno je napomenuti da poljoprivrednici koji su ostvarili pravo na mineralno đubrivo po prvom javnom pozivu ne mogu se prijavljivati po javnom pozivu drugi krug. Javni poziv se znači raspisuje danas, a prijavljivanje će po ovom osnovu trajati od 13. decembra, to je do četvrtka, do 21. decembra, petka 2018. godine. Ono što bih skrenuo pažnju poljoprivrednicima, znači posebno onima koji ne podnose zahte po osnovu bobičastog i jagodičastog voća, da provere da li u svojim strukturama imaju minimum uvedeno 30 ari jedne voćne vrste. Popunjen obrazac prijave i potrebnu dokumentaciju podnosioci mogu dostaviti u prostorije privrednog društva Zlatiborski ekoagrar. Mineralno đubrivo je već stiglo i uskladišteno je na stočnoj pijaci u Krivoj Reci, a sa njegovom raspodelom krenuće se uskoro, o čemu će poljoprivrednici biti blagovremeno obavešteni.